Gotovo idealan spoj kulturno-povijesnih znamenitosti, vrhunske vina istočne Hrvatske, gurmanskih zaloga ovog podneblja te dobre glazbe i drugih interaktivnih aktivnosti, drugo se godinu za redom pokazalo sjajnom recepturom ponuđenom u istom dahu od strane turističke zajednice grada Osijeka. Osijek je zaista bogat kulturno-povijesnim znamenitostima i činjenicama, tako da smo uspjeli osmisliti jednu urbanu inačicu popularnog wine and walk koncepta, smjestiti ga u kulise ovog predivnog grada i ponuditi ljudima ne samo vino i gastronomsku ponudu, nego zaista interaktivne sadržaje koji uključuju i kulturu, umjetnost, glazbu i sve ostalo. Mislim da se ova manifestacija apsolutno uklapa u sve ono što je ministarstvo predvidjelo u strategiji, a to je pogotovo razvoj cjelogodišnjeg turizma i razvoj turizma na kontinentu. Svi znamo da je more naravno naš najjači turistički adut, međutim pokazalo se i prošle godine, a i dolasci pokazuje ove godine, pogotovo ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, gradu Osijeku, da turisti vole dolaziti na ovu destinaciju. Tri turističke skupine sa stručnim vodičima te ukupno oko 160 sudionika iz svih krajeva Hrvatske i inozemstva prošetalo je gradom na Dravi upoznajući njegove povijesne i kulturne znamenitosti te bogatu gastronomsku i enološku ponudu. Evo krećemo sa Trga Slobode, prolazi se po našem glavnom trgu uz Konkatedralu Svetog Petra i Pavla, staće u prolazu Vanje Radauša, zatim se kreću najljepšim parkom u Osijeku sa Kuntala parkom, slušaju o secesiji, najljepša ulica u Osijeku, naravno Europska avenija sa secesijskim kućama, onda se ide u Park Kralja Petra Krešimira, zaustavlja se u Sokolskom domu, šeta se ponovo na našom Europskom avenijom do rondela Velikana i završava se na Vinskom trgu u Tvrđi. Na jednoj od odmorišnih točaka u prolazu Vanje Radauša šetače je zabavio i violinist Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, Vilim Škreblin. Turisti su dobra publika, uz vino je uvijek dobro i paše glazba. Dakle, ima što za isprobati, ima za zameziti, ima za popiti. I tako sad čekamo drugu još turu turista. I što je na repertuaru? O, par poznatih onako pjesama, više kao šlageri nešto. Polu klasično, polu moderno. Tako. Svaka od pet turističkih lokacija uključivala je prigodnu zakusku te degustaciju po dva vina vinara s ovog područja. Možda najčudnija stvar je što ovdje, dakle, naši sudionici nisu platili kotizaciju, nego su platili bečarinu. E sad, šta je ta bečarina? Jel svi misle neki bečarac? To je zapravo jedan stari osječki namet iz 18. stoljeća koji se naplaćivao zapravo u starom gradu, to je Tvrđa, dakle, naša stara Tvrđa barokna. Kada god se neko skitao ulicama grada, onda bi pandur, dakle, naplatio bečarinu i taj novac se koristio zapravo za održavanje javne rasvjete. Za gastronomsku ponudu pobrinuli su se Hotel Silver i učenici ugostiteljsko-turističke škole iz Osijeka, a za enološku vinogradari Beljskog i Erdutskog vinogorja. Sudionici drugog Wine and Walk programa stigli su iz svih krajeva Hrvatske i te inozemstva, a jedna od dama stigla je čak iz dalekog kanadskog Toronta. Nešto na hrvatskom možda? Jako mi je drago da smo ovdje i jedva čekam da vidimo sve što imate isplanirano. Koliko dugo živite u Kanadi? 30 godina već. Evo, čaša čeka, već je puna. Tu je letak za skupljanje pečata da se vidi da sam prava ljubiteljica vina, torba i materijali da se znamo snaći po gradu. Iz Zagreba. Specijalno smo došli na ovu vašu manifestaciju, malo da uživamo, da se družimo, da nam bude lijepo. U večernjim satima drugi osječki Wine and Walk prerastao u Urban Wine Party na središnjem trgu Svetog Trojstva u Tvrđi uz glazbeni ugođaj Urbana i njegovog pratećeg benda.